Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Republike Srbije Ivica Dačić sastao se u Moskvi sa ministrom inostranih poslova Ruske federacije Sergejem Lavrovim. Dačić i Lavrov zajednički su istakli da nivo poverenja i visoka dinamika rusko-srpskih kontakata pokazuju da se odnosi između dve zemlje kontinuirano i produktivno razvijaju, saopštilo je ministarstvo spoljnih poslova. Na sastanku je razgovarano o aktuelnim pitanjima bilateralne saradnje, o produbljivanju bilateralnih veza u svim oblastima, kao i međusobnoj podršci u međunarodnim organizacijama. Skupština Srbije usvojila izmene i dopune zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom kojima je predviđeno povećanje roditeljskog dodatka za prvo, drugo, treće i četvrto dete. Zakonom je predviđeno da roditelji od 1. jula 2018. godine za prvo dete jednokratno dobijaju 100.000 dinara, za drugo dete 10.000 dinara mesečno dve godine, za treće dete po 12.000 dinara mesečno 10 godina, a za četvrto 18.000 dinara mesečno 10 godina. Zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom predstavlja deo ukupne društvene brige o deci i odnose se na poboljšanje uslova za zadovoljavanje osnovnih potreba dece, posebne podsticaje za rađanje i podršku materijalno ugroženim porodicama, porodicama sa decom sa smetnjama u razvoju, invaliditetom i deci bez roditeljskog staranja. Slovenački mediji javljaju da je kineski Hisense preuzeo 94% deonica proizvođača kućnih aparata Gorenje. Hisense je krajem maja za deonicu Gorenja ponudio 12 evra, procenivši tako vrednost te kompanije na 293 miliona evra. Ponudu 12 evra po deonici su uz ostale prihvatili državni fond CAD i japanska korporacija Panasonic, koja je pre nekoliko godina preuzela vlasnički paket od 10%, te većina malih deoničara. Hisense ovom akvizicijom želi da obezbedi prisutnost na evropskom tržištu elektronike i kućnih aparata preko Gorenja, a pretpostavlja se da se u narednom periodu mogu očekivati promene u upravi kompanije. Opština Stara Pazova pionir je u sprovođenju i realizaciji projekta javno-privatnog partnerstva, koji se odnosio na asfaltiranje i popravku ulica u svim naseljima tokom 2016. godine. Te je ovaj vid finansiranja složenih i velikih infrastrukturnih projekata ocenjen kao praktično najefikasniji, kao jedan od dva projekta u Srbiji. Gostujući u emisiji RTV-a Stara Pazova, strogo lokalno predsednik opštine Đorđe Radinović najavio realizaciju pet kapitalnih projekata koji će biti realizovani po principu javno-privatnog partnerstva, a među prvima je zamena javne rasvete. U pripremi je projekat koji će omogućiti izgradnju kanalizacione mreže prvenstveno u Staroj i Novoj Pazovi. Krajem ove godine očekuje se i uređenje međumesnih puteva na teritoriji opštine, istakao je Radinović. Pored navedenih među projektima koji će se realizovati po principu javno-privatnog partnerstva, naše su se investicije koje se tiču izgradnje vrtića i sportskih hala. Podsećamo, tokom 2016. godine u opštini je asfaltirano i uređeno 116 ulica u svim naseljima, a dve godine kasnije, zahvaljujući realizaciji ovog projekta, Stara Pazova je postala primer dobre prakse u Srbiji kada se govori o finansiranju, izgradnji i održavanju lokalne putne infrastrukture sa javnim plaćanjem. Ministarstvo unutrašnjih poslova upisaću Centar za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici 351 polaznika na stručno osposobljavanje za obavljanje policijskih poslova i to 40 polaznika za područje policijske uprave u Sremskoj Mitrovici. Svi zainteresovani kandidati koji ispunjavaju potrebne uslove mogu da konkurišu u policijskoj stanici u mestu prebivališta, a prilikom apliciranja su dužni da uz prijavu dostave izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o državljanstvu, izvod iz zdravstvenog kartona, uverenje da nisu osuđivani, overena fotokopija diplome, svedočanstava, očitana lična karta ili overena fotokopija lične karte koja nije čipovana i overena fotokopija vozačke dozvole B kategorije. Izbor kandidata sprovodi komisija koju imenuje ministar unutrašnjih poslova. Postupak izbora sastoji se iz tri dela: opšteg lekarskog pregleda, kvalifikacionog ispita i specijalističkog lekarskog pregleda. Svaki pojedinačni deo u postupku izbora kandidata je eliminacioni za kandidate koji ne zadovolje utvrđene kriterijume. U opštini Stara Pazova proglašeno je 11 manifestacija u oblasti kulture i turizma od značaja za opštinu. Odluka je većine odbornika Skupštine opštine Stara Pazova, koja je usvojena na poslednoj sednici. Među njima našle su se Dani opštine, Vidovdanski susret i Festival 3x D,
Gastro Srem, Ćirini pozorišni dani, razigrana mladost, dani doseljenika, Srem u srcu, plivanje za časni krst, mačkare i kosmi kart. Za ovih 11 manifestacija transparentno će biti istaknuto koliko novca se opredeljuje iz opštinskog budžeta. Opštinsko veće odrediće organizatora za svaku pojedinačno, kao i način polaganja računa organizatora o utrošenim sredstvima. Teodora Nikolin, učenica 8.1, od početka svog školovanja bila je uzoran đak, ali i dobar prijatelj. Učestvovala je na brojnim takmičenjima iz mnogih predmeta, prošle godine na Republičkoj književnoj olimpijadi osvojila 5. mesto. Sve ovo je doprinulo tome da ponese titulu đak generacije 2018. godine u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. Za sportistkinju generacije je proglašena Nevena Kepić iz 8.2, koja trenira odbojku i svih 8 godina koliko je provela u ovoj školi osvajala je prva mesta na krosu. Obe učenice su nosioci nekoliko specijalnih priznanja kao i Vukove diplome, koje je na svečanosti organizovanoj za Vidovdan primilo još 4 osmaka. Srpska atletičarka Ivana Španović osvojila je zlatnu medalju na mediteranskim igrama u Taragoni u skoku u dalj. Španovićeva je najbolji rezultat ostvarila u prvoj seriji 7,04 metra, pa je na prvo mesto ostala do kraja takmičenja. A u Starim Banovcima sutra će početi tradicionalni turnir u šahu u okviru obeležavanja dana mesne zajednice Banovci-Dunav. Turnir organizuje šah klub Banovci-Dunav i ove godine imaće međunarodni karakter. Očekuje se učešće preko 40 šahista iz zemlje i inostranstva. Igraće se švajcarski sistem 7 kola, a za najuspešnije su pripremljene vredne nagrade. Turnir će svečano biti otvoren u 17 časova, posle čega će se igrati partije prvog kola. Svi mečevi će se igrati u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će se zadržati hladno vreme do subote, a u julu se očekuje uobičajeno toplo vreme i poneki tropski dan. U Staroj Pazovi sutra oblačno sa kišom, maksimalna dnevna 25 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.